Ministar Mekić je nakon uspješno obavljene pokazne vježbe čestitao svim pripadnicima vojske, policije, aerodromskog osoblja i EUFOR-a na profesionalno obavljenom zadatku. Vi ste vidjeli da su danas i pripadnici SIPE i pripadnici granične policije i Ministarstvo odbrane i medicinske pomoći i EUFOR-a djelovali vrlo uvježbano, odgovorno i ovo nam sve govori da bi u eventualnoj situaciji imali efikasno djelovanje svih naših bezbjednosnih snaga kako bi dakle mogli preduprijediti, spriječiti, neutralizati ovakvu vrstu opasnosti. Nakon uspješno sprovedene prošlogodišnje vježbe, ove godine se ponovo okupljaju agencije za sprovođenje zakona BiH oružanih snaga i EUFOR-a da bi uvježbali planove za vanredne situacije kao i sposobnost da jedni drugima pruže podršku, rekao je komandant EUFOR-a general major Martin Dorfer. Današnji događaj i jučerašnje svečano otvaranje ove vježbe u bazi Butmir označavaju njen uspješan početak, to jest vježbe brzi odgovor 2018. Ona će biti najveća u nizu vježbi koje izvodimo ove godine, poprilično je ambiciozna s obzirom da se izvodi u širom Bosne i Hercegovine. U vježbi Brzi odgovor 2018 učestvovaće više od 1000 vojnika iz 8 zemalja. Oružane snage BiH i ove godine učestvuju sa 55 pripadnika pješadije i jednom helikopterskom posadom. Vježba se sprovodi do 7. septembra na lokacijama Aerodrom Sarajevo, Pazarić, Kalinovik, Dubrave, Tuzla, Mrkonjić grad i Brčko distrikt.